Je li dozvoljeno ili ispravno da se uči ezan sa jednog mjesta, pošto kako se to radi u današnjim nekim muslimanskim zemljama, u radiju ima čovjek koji uči, ima svoju kabinu, koji uči ezan i preko radija ide na razglase s svim drugim džamijama. To je neispravno, o tome smo već govorili, jer time se znači ukida sunet poslanika sa svem i zabranjuje se brojnim ljudima nagrada učenja ezana. Da li je dozvoljeno pričanje prilikom učenja ezana? Čovjek uči ezan pa da progovori s nekim nešto pa da nastavi. Ovdje imamo nekoliko mišljenja. Prvo, da nije da je dozvoljeno općenito, i to je mišljenje Hasana i Ata i Katade i Ahmeda, s tim što imam Ahmed brani prije kametu. I to se pominje od Sulejmana ibn Sarda, ashaba i Urveta ibn Zubeira i drugi. Prenosi se da je Ibn Abbas naredio čovjeku da uči ezan i u danu kada je bila kiša, kada je došao do riječi Hayya ala salah, rekao je: reci sallu fi rihalikum, klanjajte u svojim kućama zbog velikog nevremena. Pa kažu, vidim da je dozvoljeno da se nešto priča, da se razgovara. I navodi se od Sulejmana ibn Sarda, koji je bio ashab, pa je u ezanu kazao svome dječaku da ode da mu nešto uradi poslova i tako, pa je nastavio učenje ezana. Drugo, da je mekruh učenje ezana, pričanje, da je mekruh pričanje pri učenju ezana i kameta, to je mišljenje Ibrahima Nehaja, Ibn Sirina, Elauzaje, Malika, Seurija, Šafije, Ebu Hanife. Treći kažu da ne treba pričati osim ako je to za korist namaza ili korist ezana, i to je stav Ishaka i odabroga je Ibn Munzir. I četvrti kažu, ako bude pričao pri ikamet, ponovit će ikamet, to je stav imama Zuhrija, Muhammed ibn Šihaba Zuhrija. Znači, to je po pitanju ezanu. U svakom slučaju čovjek treba izbjegavati pričanje prije ezanu, ali vidimo, znači, da niko nije kazao, znači, da pričanje prije ezanu šta kvari ezan. Kvari ezan. Nakon ovoga dolazi nam pitanje svojstva ezana, kako se uči ezan, pa ćemo to mišljamo tamo nastaviti narednog puta. Neće Allah te barak vrlo da su narednog puta, da se uči se na istinu. To je naše stanje. Allah te ala alem. Sallallahu ala nebina Muhammedu. Ala alem. Sallallahu ala. Ja bih zamolio sliče pitanja da to malo prolongiramo zbog banjača. Znači su ljudi će iskupili u safove, a možemo nakon jaci. Ja sam ovdje pa ima nek pita. Ja sam tu. Salam, nagradi sve.